Ovo su vijesti radio televizije Novi Pazar. Poštovani gledaoci, ja sam Galeb Gicić. Ambasador Libije, njegova ekscelencija Mohamed Galbun, boravi u službenoj posjeti Novom Pazaru. Održao je sastanak sa gradonačelnikom Nihatom Biševcem. Tom prilikom ambasador je istakao da dobri i prijateljski odnosi dvije zemlje vežu više od 50 godina, te da u svjetlu tog prijateljstva žele nastaviti graditi prijateljstvo i saradnju u svim drugim oblastima sa posebnim akcentom na grad Novi Pazar. Gradonačelnik Biševac se visokoj delegaciji zahvalio na posjeti te istakao da će prijateljstvo i saradnju njegovati na obostrano zadovoljstvo. Ovo je moja prva posjeta. Posjeta, nadam se, je uspješna. Mi smo napravili razgovor u smislu saradnje između ova dva, odnosno između ambasade Libije ili države Libije i grada Novog Pazara. Razgovarali smo o različitim temama. Ove posjete će se nastaviti i u ostalim gradovima Srbije. Posebno bih želeo da istaknem da sam zadovoljan sa ovom posjetom. Zahvaljujem se gradonačelniku na ovako lijepom dočeku. Ovo neće biti prva posjeta, nego će se ona nastaviti i nadam se u perspektivi ili u budućnosti da ćemo imati rezultate sa obje strane. Mi smo došli, nas je više došlo u ovoj posjeti, ovdje imamo različite grupacije, ljudi koji su iz ambasade, ljudi koji predstavljaju škole, ljudi koji predstavljaju Libijce koji žive u Beogradu, tako da smo došli, znači, zajednički, da svi oni čuju šta razgovaramo i nadam se da ćemo imati od svih nas ovdje koji smo došli jednu dobru saradnju i nastaviti da sarađujemo i da ima rezultata od te saradnje. Ovo je prva posjeta kako je stupio na dužnost ambasadora. Nama je drago što je poveo celu delegaciju iz ambasade i ljudi koji žive ovdje u Beogradu, u Srbiji. Danas smo upoznali smo ambasadora sa Novim Pazarom, sa društveno-ekonomskim privrednim prilikama, ekonomskim, kulturnim i tim mogućnostima saradnje između grada Novog Pazara i Libije. Znamo da je dosta ljudi iz Novog Pazara i Sandžaka i Srbije radilo u Libiji i danas da ima ljudi iz Novog Pazara koji dole rade, određeni ljudi koji imaju dole firme koje rade, tako da su oni ta veza između Novog Pazara, kažem, Srbije i Libije. Očekujemo u narednom periodu dolazak i neprivredne delegacije, tako da je ovo siguran početak dobre saradnje između grada Novog Pazara i ambasade Libije i libijskog naroda. Međunarodni je Dan mladih. Obilježava se kako bi se skrenula pažnja na pitanje mladih te proslavio njihov potencijal kao partnera u globalnom društvu. Ovaj dan daje priliku da se proslave i uvaže glasovi, akcije i inicijative mladih kao i njihovo smisleno, univerzalno i ravnopravno angažovanje u svim sferama života. Iz više gradova Srbije u Sjenici su se okupili mladi koji kroz panel diskusiju i sportska takmičenja žele da pokažu inovativnost ove populacije te zatraže njihovo veće uključivanje u društvene tokove. Organizator događaja je udruženje Eco Infinity. Mladi umreženi iz cele Srbije imaju svoje aktivnosti, panel diskusije, sportske aktivnosti, igre bez granica, u večernjim satima je organizovana i zabava i gdje se mogu mladi talenti dokazati na najbolji mogući način. 28. Sarajevo Film Festival počinje večeras projekcijom filma Trougao tuge Rubena Ostunda, dobitnika Zlatne palme na ovogodišnjem Kanskom festivalu. Na festivalu koji će trajati do 19. avgusta bit će prikazano 230 filmova iz 62 zemlje. Za nagrade Srce Sarajeva takmičit će se 51 film. Za sve one koji nisu u Sarajevu u vrijeme održavanja festivala, rukovodstvo je omogućilo gledanje filmova na online platformi festivala. Gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić na svom Facebook profilu je napisala da se raduje što će imati priliku da ugosti gradonačelnike Mostara, Splita, Podgorice, Ljubljane, ali i Nihata Biševca, gradonačelnika Novog Pazara.
Kako protiče posljednja faza priprema pred početak Sarajevo Film Festivala, kakva je predfestivalska atmosfera i kako se turisti danas nalaze u svemu tome, priču donosi Azra Džaferović, novinarka kantonalne televizije Sarajevo. Sarajevo broji sitno do početka najvećeg događaja u regiji. Sve je spremno za 28. Sarajevo Film Festival, mjesto dobrog filma, druženja i zabave. Mnogobrojni gosti prošetaće se ovim tepihom, a u ovogodišnjem programu publika će moći pogledati 235 filmova iz 62 zemlje. Festivalska atmosfera uveliko se osjeti na ulicama Sarajeva. Ispred Narodnog pozorišta u toku su posljednje pripreme za početak 28. izdanja Sarajevo Film Festivala. Festivalski trg i ove godine krasi bosanski ćilim. Ulice Sarajeva uoči početka Sarajevo Film Festivala prepune su turista iz svih krajeva svijeta koji su oduševljeni našim gradom. Posebno Baščaršijom, ljudima i njihovom toplinom. A šta su, pogledajte sam, posle 20 godina ja ne mogu da vjerujem. Narod šeta, jede, pije, nikog, ne znam, stvarno sam oduševljen. Gdje god da sjednete, dobro, lijepo, imate nešto vidjeti, imate popričati, imate čuti, što Amerika nema. I ranije u raznim programima i filmovima koji su se prikazivali, Sarajevo Film Festival se bavio temom očuvanja okoliša kao i uticaja svakog čovjeka na okoliš. Ovako važne projekte ne bi bilo moguće realizirati bez podrške grada, kantona te drugih institucija koje zajedno moraju doprinijeti poboljšanju ekološkog ambijenta Sarajeva. Ovo je tema koja je važna zbog naših sugrađana, važna zbog naše djece, generacije koje dolaze i mi imamo odgovornost da o ovoj temi intenzivno govorimo, posebno u danima kao što je Sarajevo Film Festival, kada se u našem gradu nalazi veliki broj turista i gostiju iz cijele Europe. U Sandžaku sutra oblačno vrijeme, jutarnja temperatura 17, najviša dnevna 27. U Novom Pazaru oblačno sa jakom kišom i grmljavinom, jutarnja 14, a najviša dnevna 23 stepena na Celzijusovoj skali. Ovom informacijom završavamo vijesti. Naša naredna informativna emisija je tačno za 2 sata.